наша Церна Гора, Майко наша Церна Гора, Синови смо Твог слиєння, Синови смо Твог слиєння, і чували Твог пощення, і чували Твог пощення, волимо вас веда, веда, і стравичне ваше конце, кой ніка не познаше, срамотного раса конце. Майко наша Церна Гора, Майко наша Церна Гора. Ой, світла майська зора, ой, світла майська зора, Майко наша Церна Гора, Майко наша Церна Гора, на плотянській нашій мислі наша слога дає крила, біче горда, біче славна, домовина наша мила, ріка ще наші хвала, ускачучи у два мора, гласно сити океану, дає вічна Церна Гора, гласно сити океану, дає вічна Церна Гора. Poštovani građani i građanke Berana, poštovani odbornici, predsjedniče opštine, vaše ekscelencije, uvaženi gosti. Otvaram svečanu sjednicu Skupštine opštine Berane, sazvanu povodom 21. jula, Dana opštine Berane. Koristim priliku da u ime Skupštine opštine Berane i u svoje ime čestitam Dan opštine svim građanima i građankama naše opštine. Na današnjoj svečanoj sjednici prisustvuju brojni gosti iz Vanase. Posebno želim da pozdravim njihove ekscelencije, ambasadora Republike Slovenije Mitju Močnika, ambasadora Alžira Abdelhamida Šebušubu, predstavnika Ruske ambasade, drugog sekretara Eduarda Šerika, predstavnika Turske ambasade, drugu sekretarku Huliju Terzi, predsjednika Socijalističke narodne partije je gospodina Srđana Milića sa saradnicima, predstavnike vlade Crne Gore, delegacije pobratinskih opština Vrnjačke Banje, Dudelanža, Staronagoričana, gradske opštine Čukarica, goste iz Turske Bedrigula, poslanike, predsjednike opština i skupština, dobitnike nagrade 21. jul, protojereja Stavrofora Dragana Ristića iz Srpske pravoslavne crkve, Hadži Efendiju Rahima Muratovića, islamske zajednice, predsjednike opštinskih odbora parlamentarnih i van parlamentarnih stranaka u Beranama, predsjednika i članove žirija za dodjelu nagrade 21. jul, predstavnike zavičajnih udruženja, predstavnike državnih organa, institucija i ustanova, naučne, kulturne i javne radnike, predsjednike mjesnih zajednica, predstavnike nevladinog sektora, privatne preduzetnike, predstavnike sredstava javnog informisanja. Povodom Dana opštine dobili smo veliki broj telegrama i čestitki. Telegrame sa čestitkama za Dan opštine uputili su između ostalih predsjednik Crne Gore Filip Ujanović, predsjednik vlade Crne Gore Milo Đukanović, načelnik generalštaba vojske Crne Gore Dragan Sabadžić, ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država, ambasadorka Republike Poljske i mnogi drugi. Zahvaljujem svima koji su nam na ovaj način čestitali Dan opštine.
Za današnju sjednicu predlažem sljedeći dnevni red. Obraćanje predsjednika opštine, prva tačka, druga dodjela nagrade 21. jul i treća dodjela priznanja odluci predsjednika opštine. Prije nego što pređemo na rad po utvrđenom dnevnom redu, koristim priliku da ukažem na značaj ovoga datuma iz naše istorije i da sumiramo rezultate rada u protekloj godini. 21. jul jedan je od najznačajnijih i najsvetlijih datuma u istoriji opštine Verane. On nas podsjeća na vrijeme kada su naši preci stvarali slobodu kao prvi preduslov za sveopšti razvitak i napredak, jer je sloboda iznad svega. Podsjećanje radi na taj dan prije 75 godina u tek oslobođenim Beranama održana je Skupština narodnih predstavnika i izabran Odbor narodnog oslobođenja za Srez Beranski. Ova skupština je bila izraz volje naroda i može se reći da je bila prva skupština te vrste u Crnoj Gori, Jugoslaviji i tadašnjem porobljenom dijelu Europe. Na njoj su učestvovali predstavnici svih političkih stranaka, tada značajnih u Beranskom Srezu. Tako je bilo i u Stanku, u kojem su učestvovali svi slojevi društva. U Beranama je toga dana, kao rijetko kad prije i poslije, pobjedila sloga, jedinstvo naroda i ljudi koji su bili od uticaja u tom teškom, ali ponosnom trenutku. Bili su to dani narodne sloge i jedinstva, koji su tog veličanstvenog 21. jula 1941. godine bili monolitni u stroju i jedinstveni u mišljenju, radikali i demokrate, komunisti i monarhisti, što bi narod rekao i mlado i staro, prota i komunista, sudija i ratar, zanatlija i učitelj. Iz tog razloga može se mirne duše reći da su nam preci ostavili znameniti datum za ponos i pamćenje, datum svih nas, zato ga i treba slaviti i obilježavati bez ikakve ideološke podijeljenosti. Mi smo generacija koja poštuje sve slobodarske tradicije naših predaka i nastavit ćemo da to činimo i u danima koji su pred nama sa osjećanjem odgovornosti da uvijek znamo ko smo i čiji smo i kojim putem treba da idemo u budućnost. A sada pozivam predsjednika opštine, gospodina Dragoslava Šćekića, da uzme riječ. Gospodine predsjedniče, izvolite. Poštovani odbornici, vaše ekscelencije, protojereju, Hadži Efendio, kolege predsjednici opština, gospodine Đačiću, gospodine Agoviću, gospodine Grboviću, gospodine Šahmanoviću, gospodine Đuranoviću, gospodine Vukčeviću, svi predsjednici, ako sam nekog zaboravio, jer ja posebno hoću kolege Vukičeviću, pardon, posebno kolege predsjednike opština, neće mi ostali zamjeriti da pozdravim. Predstavnici ministarstava i državnih institucija, dragi Beranci, uvaženi gosti, gospodine Nurkoviću iz Rožaja, neće niko zamjeriti na ovom u početku prekršaju, jer iskreno želim sve da pozdravim predsjednike opština i sve vas, naravno. Veliko mi je zadovoljstvo da vam se danas obratim na dan opštine i jedan od najsvetlijih datuma istorije našeg grada i države Crne Gore, jer su naši preci pokazali i okupatoru, a i sebi i nama, da sloga i jedinstvo otvaraju vrata slobode i boljeg sutra. Oni su nam utabali put, pokazali svijetle primjere koje su svojom hrabrošću, čašću i životom stvarali. Bilo je i onih drugih loših primjera koji nam trebaju biti za nauk, da nam se nikada više ne ponove. Na nama je da u mnogo lakšim životnim momentima izaberemo svoj, a boljeg puta od sloge jedinstva nema. Zato smo odgovorni svi mi skupa, svaki građanin Berana, bez obzira na nacionalnu, vjersku, političku ili bilo koju drugu pripadnost. Poštovani prisutni, uvaženi sugrađani, ovo je dan kada između ostalog sumiramo i rezultate rada u prethodnom periodu, ono što je lokalna samouprava realizovala ili je na putu realizacije, kao i ono što je planirano u narednom periodu. Moram priznati da je iza nas težak period sa mnogo problema, kojih je, nažalost, bilo
tamo gdje ih nije trebalo biti. Sa druge strane, kao odgovorni ljudi, nismo dozvolili da nam budu prepreka bilo koji momenti, politike ili pojedinci, uspješno ih rešavajući na dobrobit svih građana. Vrijedi svakako istaći da smo u prethodnom periodu sa ogromnim naporom uspjeli konsolidovati financije, imajući u vidu lošu zatečenu financijsku situaciju koju su odražavala ogromna zaduženja kao i niz drugih problema koji su opterećivali normalno funkcionisanje naše lokalne uprave. Odgovornim odnosom, poštenim i neprestanim radom donijeli smo značajan broj odluka u Skupštini opštine, formirali dva preduzeća Benergo i Parking Servis i stvorili preduslove za izgradnju mini hidrocentrala na gradskom i drugim vodovodima. Realizacijom ovih projekata obezbijedit ćemo preko 300.000 prihoda na godišnjem nivou opštine Berane, što u ovom momentu predstavlja 30% kapitalnog budžeta opštine, kao i nova radna mjesta. Parking Servis će pomoći novom saobraćajnom ambijentu u gradu i uz permanentno unapređenje svoga rada predstavljaće ogromnu pomoć i građanima i službama za uređenje prostora. Također smo stvorili preduslove da sa pravom i na opšte zadovoljstvo možemo reći da je naše Berane u ovoj i naredne dvije godine najveće evropsko gradilište sa blizu 20 miliona eura. Prečišćivač otpadnih voda sa kanalizacionom mrežom dužine 22 km u okviru kojeg je unapređenje vodosnabdijevanja grada finansiran iz sredstava evropskih fondova, otvoreno gradilište vrijednost 13 miliona. Izgradnja 94 stambene jedinice za raseljena i privremeno raseljena lica na Rudešu vrijednost radova 4 miliona. Također iz sredstava Evropske unije i učešća, naravno, opštine. U toku je tender za izbor izvođača radova, rok izgradnje kraj naredne godine. Blizu milion eura vrijednosti projekata opštine i turističke organizacije iz EU fondova za prekograničnu saradnju, što pokazuje kvalitet i organizovanost zaposlenih koji rade na tom polju, kao i saradnju sa međunarodnim organizacijama kojima upućujem veliku zahvalnost na prepoznavanju potreba građana Berana i finansiranju istih. Sa Fudbalskim savezom Crne Gore u partnerstvu 70%, savez 30% opština, krećemo u narednih 10 dana sa rekonstrukcijom istočne tribine gradskog stadiona po UEFA standardima, kako bi se mogle odigravati utakmice međunarodnog karaktera. Prva faza 500.000, ukupna vrijednost ovog projekta 1.000.000 eura, i koristim priliku i na ovaj način da se zahvalim Fudbalskom savezu Crne Gore na razumijevanju i korektnom odnosu. Osim ovih projekata, značajno je pomenuti nastavak završne šeste faze vodovoda na Polici, tender završen, odabran izvođač, rok završetka kraj godine, finansiran iz sredstava opštine, kao i prethodna faza. Na Polici, u zaseoku Zagrađe, je također završen vodovod. U završnoj fazi je vodovod Kaludra, koji je bio inicijalni impuls za vodovod koji je od ogromnog značaja za desnu obalu Lima, a kojim će se poboljšati vodno snabdijevanje Kaludre, Donje Ržanice, Zagorja i Donjih Luga. I smatramo ga jednim od najznačajnijih projekata za kvalitet života značajnog broja građana, a na kojem je planirana i mini hidrocentrala u vlasništvu opštine, a bit će finansiran i zaduženja opštine i donacija vladi hidroenergije. Neću vas opterećivati sa svim što je uradila opština u ovom periodu, a odnosi se na putnu infrastrukturu, sređivanje faza u ulici Igovna Mojsija Zečevića, čišćenje grada, uređenje zelenih površina, čime je grad dobio mnogo ljepši izgled. Samo ću reći da ćemo u tu svrhu naredne godine izdvojiti mnogo više sredstava. Poštovani prisutni, dragi sugrađani, imam posebnu obavezu da se zahvalim svim privrednim subjektima koji egzistiraju u našem gradu. Izdvojit ću rudnik uglja, koji je u prethodne dvije godine uposlio oko 140 radnika i značajno pomogao buđenju privredne aktivnosti, kao i masu desetki, koja je iz dana u dan na zadovoljstvo svih nas proširuje djelatnost i otvara nova radna mjesta, kao i ostale. Značajno je pomenuti investicije domaćih investitora na rekonstrukciji hotela Berane i hotela Lokve, koji će otvoriti prostor za nova radna mjesta i potpuno promijeniti turističku ponudu Berana. Na polju socijalne odgovornosti, obrazovanja i kulture, sporta, unijeli smo posebnu pažnju i energiju, a to se ogleda kroz obezbeđivanje udžbenika za osnovce do 5. razreda. Podsjećam da za ovu godinu planiramo da obezbijedimo udžbenike za osnovno obrazovanje u cjelini, jer su djeca i briga o njima, njihovo školovanje, investicije u budućnost našeg grada. Kultura i uz obrazovanje nukleus razvoja nekog grada i kao što smo obećali, na tom polju mnogo radimo.
a to je vidljivo kroz amatersko pozorište koje već osvaja prestižne nagrade i promoviše grad na najljepši način. I ovom prilikom im čestitam. Zatim kontinuitet književnih večeri, pozorišnih predstava, izložbi i manifestacija kao što su Vladica Đinđova po trgu Prosuta, Thunder Fest, Štufijada i druge. Ni pažnja prema sportu nije izostala. Kroz afirmaciju školskog sporta, pojedinačnim i klubskim takmičenjima i našim, koliko je moguće učešćem i pomoći na postizanju zavidnih rezultata od rukometa, srljaštva, atletike, stonog tenisa i tako dalje, a rezultati tek prestoje. Od oktobra, kada se otvori nova sportska dvorana. Poštovani gosti, uvaženi sugrađani, sve ovo i mnogo toga što nisam naveo ne bi moglo da se ostvari bez odgovornog odnosa na sreću većeg dijela građana zaposlenih u lokalnoj upravi i preduzećima, odbornicima, ljudima u ministarstvima, odnosno vladi s kojom smo uglavnom imali dobru saradnju. Koristim ovu svečanu priliku da se svima pomenutim najsrdačnije zahvalim jer Benana je grad svih nas, naš dragulj i vratimo mu sjaj. Ima problema, ima prepreka, ima grešaka, radi se. Ali svi mi, prije svega u lokalnoj samoupravi i vladi, odbornici, moramo dati sve od sebe da realizujemo projekte koji našim građanima život čine lakšim i ljepšim. U tom pravcu ne smijemo dozvoliti da bilo koji lični, politički i bilo koji drugi interesi budu ispred interesa građana. Jer su nam upravo oni ukazali povjerenje kako u vlasti, tako i opoziciji. I nisu nas birali da im zaustavljamo, već rešavamo probleme. Lično vjerujem da je većina na tom fonu i da ima odgovornosti, te da će razvoj grada ići naprijed sigurnim koracima. U to ime, na kraju želim da vam se svima i vama još jednom najtoplije zahvalim što zajedno dijelimo radost ovog dana, a građanima čestitam dan opštine. Hvala vam, živjeli. Yeah.
Berane, grad nove nade. Dolina Lima u kojoj se nalazi Berane je naseljena još od neolita. Brojne civilizacije su ostavile trag u ovom kraju bogatom prirodnim resursima, vodom, šumama, obradivom zemljom i prije svega ljudima koji su kreirali istoriju i uticali na budućnost. Raj se konstantno razvijao do kraja 80. godina prošlog vijeka, kada je došlo do stagnacije. Naša generacija je preuzela odgovornost da ponovo vrati Berane na puteve napretka i započne novu fazu razvoja. Cijenimo da su najveće bogatstvo našeg kraja upravo njegovi stanovnici i razvoj baziramo na stvaranju uslova za zdravo odrastanje mladih naraštaja u sredini koja ima svoj kulturni, sportski i ekonomski identitet. Povezivanje opštinskih naselja kao i stvaranje uslova za pristojan život naš je stalni prioritet. Zbog toga stalno investiramo u izgradnju novih lokalnih puteva, mostova, vodovoda, ali i izgradnju sportskih terena u svim naseljima na teritoriji opštine. Novi putevi u Petnjiku, Budimlji, Beranselu, Zagorju, Šekularu su samo dio tih napora. Izgradnja pete i početak šeste faze vodovoda na Polici, kao i rehabilitacija brojnih seoskih mostova, kilometri novih vodovodnih cijevi u naseljima Lužac, kao i početak radova na kompletnoj rekonstrukciji vodovodnog sistema u gradu i izgradnji centralnog kolektora, omogućit će svim građanima opštine čistu vodu za piće i dalji razvoj poljoprivrede. Briga za građane počinje od najmlađih. Porodice sa troje i više djece u seoskim područjima dobijaju jednokratnu naknadu, a svim učenicima osnovnih škola do petog razreda opština Berane obezbjeđuje besplatne udžbenike. Redovno nagrađujemo najbolje učenike. Podstičemo ih da usvoje nova znanja i oni nam to vraćaju brojnim nagradama sa nacionalnih i međunarodnih takmičenja. Učenicima smo približili i kulturu i podstičemo ih da ispolje svoju kreativnost. Pozorišne predstave po seoskim školama, organizacija takmičenja recitatora i školskih pozorišta, kao i pozorišnog festivala Limsko srce, mnoge mališane su podstakli da se zainteresuju za knjigu, poeziju i glumu. Pri Centru za kulturu je formirano amatersko pozorište koje je pod palicom Gorana Bjelanovića već osvojilo značajne nagrade na pozorišnim festivalima u Crnoj Gori i Srbiji, a predstava Idemo u lov se nalazi na repertoaru svakog regionalnog festivala amaterskog pozorišta. Česta gostovanja pozorišta, promocije knjiga lokalnih autora, izložbe slika, koncerti, pokazuju da Berane ima publiku i jak kulturni potencijal. Berane ima i značajan broj sportskih kolektiva, a posebna pažnja se poklanja promociji sporta i rekreacije kod omladine. Pokrenuli smo školska takmičenja, podržavamo klubove koji rade sa mladima i ponosni smo na rezultate koje već postižu.
mladi fudbaleri, rukometaši, atletičari, strelci u kontinuitetu postižu vrhunske rezultate. Završetkom hale sportova i pokrivanjem tribine fudbalskog stadiona stvorit će se uslovi i za razvoj vrhunskog sporta i nove trofeje u najjačoj konkurenciji. Grad je čist. Prijatan ambijent za život je naša stalna obaveza. Uređene zelene površine i čiste ulice postaju znak prepoznavanja za Berane. Započeli smo i sanaciju dugogodišnje nelegalne deponije na Vasovim vodama i u saradnji sa lokalnom zajednicom i državom radimo na nalaženju trajnog rješenja za najveći problem zaštite životne sredine. Opština Berane je opet prepoznata kao ozbiljna institucija kod građana, domaćih i stranih partnera. Nova pobratimstva sa Vrnjačkom banjom, Starim Nagoričanima, Turskim Karajsalijem, kao i obnovljene veze sa Kostromom i Dudelanžom pokazuju da je Berane opština otvorena za sve. Nova radna mjesta u Rudniku, regionalni biznis centar, kao i prodor na razvoju seoskog turizma i poljoprivrede su pokazatelj ekonomskog buđenja grada. Uz dobru saradnju građana, preduzetnika i ostalih institucija, Berane postaje grad nove nade. Dodjelu nagrade 21. jul, koji je imenovala Skupština opštine, je donio odluku da od 12 nominovanih kandidata tajnim glasanjem nagradi dva kandidata. Odluku o nagrađenim kandidatima će vam saopštiti predsjednik žirija. Na osnovu člana 2, 8 i 9 odluke o nagradi 21. jul, žiri za dodjelu nagrade 21. jul u 2016. godini u sastavu Vasilije Đokić predsjednik i članovi Milorad Magdelinić, Živko Radnić, Milivoje Barjektarović, Miloš Raković, Biljana Bolević, Dalibor Kastratović, Rade Jolić, Velimir Alević, Suad Ramusović, Dragana Delević, Irvin Masličić i Vladimir Babović na sjednici održanoj 11. jula 2016. godine donio je odluku o dodjeli nagrade 21. jul u 2016. godini. Nagrada 21. jul u 2016. godini za postignute rezultate u dužem stvaralačkom periodu dodjeljuje se Stevanu Labudoviću, filmskom kamermanu i fotografu, i Goranu Šekiću, karikaturisti. Obrazloženje. Stevan Labudović je rođen 28. decembra 1926. godine u Beranama. Osnovnu školu je završio u Beranama, gimnaziju je pohađao u rodnom gradu, a maturirao u Smederevskoj Palanci. Fotografijom je počeo da se bavi kao desetogodišnjak i od tada je snimao varoške motive, događaje i ličnosti. Završio je filmsku školu, nakon čega se zapošljava u Filmskim novostima, gdje je do penzionisana radio kao filmski snimatelj. Fotografisao je mnoge ljude i događaje u bivšoj SFRJ, bio u pratnji tadašnjeg predsjednika Josipa Broza Tita i pratio rad konferencija i zasjedanja Organizacije Ujedinjenih nacija u Njujorku, konferencije pokreta nesvrstanih zemalja, kao i bilateralne susrete jugoslovenskih i svjetskih državnika. Kao lični Titov snimatelj 50. godina pratio ga je na putu mira u Burmi, Indiji, Indoneziji, Egiptu, Velikoj Britaniji, Etiopije i Sjedinjenim Američkim Državama. Snimao je i fotografisao i na brojnim drugim mjestima. U Berenama je napravio brojne filmske zapise i fotografije koje se danas nalaze u filmskim kinotekama i fotozbirkama, među kojima je najznačajnija reportaža za jugoslovenske medije vezana za posjetu Urha Kekkonena, predsjednika Finske tadašnjem Ivangradu. Među velikane finske umjetnosti uvrstio ga je i njegov filmski i revolucionarni rad,
tokom velike alžirske revolucije, jednog od najvećih događaja u istoriji 20. vijeka. U Alžiru je boravio 3,5 godine, gdje je napravio mnoštvo filmskih reportaža i fotografija koje su obišle cijeli svijet, čime je doprinio da ostatak svijeta sazna istinu o pravednoj borbi oslobodilačkog antikolonijalnog pokreta alžirskog naroda. Dobitnik je brojnih priznanja i odlikovanja za doprinos alžirskoj revoluciji i kao penzioner je nastavio svoja istraživanja, kao što je otkrivanje srpskog vojnog groblja iz Prvog svjetskog rata u Alžiru, za kojim je tragao 40 godina. Ovo groblje sa 324 humke srpskih vojnika i jednog Rusa je prezentovao serijom izložbi fotografija Srpsko vojno groblje Deli Ibrahim u Alžiru, od kojih je posljednju u holu Skupštine Srbije priredila predsjednica Maja Gojković. Goran Šekić, karikaturista, rođen je 1. januara 1963. godine u selu Crljevine kod Berana. Osnovnu školu i gimnaziju je završio u Podgorici, gdje živi i radi. Studirao je građevinski fakultet. Karijeru karikaturiste je započeo 1992. godine, kada objavljuje prvu karikaturu u dnevnom listu Pobjeda. Nakon toga postaje zapažen među brojnim medijima u Crnoj Gori i Srbiji i od tada se njegove karikature objavljuju u više listova i časopisa. Objavio je više od 10.000 karikatura koje prikazuju sve teme, ali uglavnom je dominantna tematika iz političkog života Crne Gore. 2001. i 2007. godine dobio je novinarske nagrade Udruženja novinara Crne Gore. 1999. godine prekida saradnju sa svim medijima pod kontrolom države i prelazi u dnevni list Dan, za koji danas objavljuje karikature kao profesionalni karikaturista. Karikature su objavljivane na TV Crne Gore, u Monitoru, Polisu i drugo. I moje 12 samostalnih i 10 kolektivnih izložbi. 2005. godine objavio prvu knjigu karikatura sa tiražom od 3000 primjeraka. Drugu knjigu karikature objavio 2014. godine, također sa tiražom od 3000 primjeraka. Pored karikatura, bavi se i crtanje stripova i do sada je objavio preko 400 radova. Svojevremeno je objavljivo i stripove o političarima u reviji Istok. Goran Šekić je paragliding pilot u Crnoj Gori i pojavljuje se u dokumentarnoj emisiji Istorija avijacije Crne Gore. Bavi se aviomodelarstvom i jedini novim prostorima i šire, vrši istraživanja na polju bespilotnih letilica velikog dometa. Zatim piše scenarije za muzičke spotove i TV reklame. Posjeduje produkciju za izradu filmova i spotova. Napravio je nekoliko kratkih filmova i spotova, između ostalog ove godine je napravio kratki igrani film o Romima pod nazivom Neprimijećen, koji se snimao na teritoriji opštine Berane. Premijera ovog filma je održana u Beranama povodom Međunarodnog dana Roma. Goran Šekić je organizator i direktor međunarodnih manifestacija aviomodelara koji se već 5 godina održavaju na aerodromu u Beranama. 2015. godine povodom 21. jula dana opštine posredstvom bespilotne letilice napravio snimak Berana i okoline koji je prikazan na svečanoj sjednici Skupštine. Goran Šekić je dosadašnjim radom prije svega na polju karikature pokazao izuzetan talenat i dao veliki doprinos promociji Berana. Prilikom donošenja odluke žirimo u vidu cjelokupno stvaralaštvo dobitnika nagrada i njihov doprinos promociji Berana. Dame i gospodo, u ime žirija dobitnicima nagrade 21. jul najsrdečnije čestitam i zahvaljujem na doprinosu, afirmaciji i ugledu Berana. Zahvaljujem Skupštini opštine na povjerenju koje nam je ukazala imenujući nas u žiri, kao i svim predlagačima koji su svojim predlozima omogućili žiriju da realizuje ovaj zadatak. Posebno zahvaljujem novinarima na interesovanju i blagovremenom i korektnom izvještavanju,
kao i svim članovima žirija na izvanrednoj saradnji i međusobnom uvažavanju i službi za skupštinske poslove na pravno-tehničkoj pomoći. Nagrađenima želim da i dalje doprinose afirmaciji i ugledu našeg grada koji danas slavi svoj dan, pa ujedno koristim priliku da svim građankama i građanima Berana čestitam dan opštine. Živjeli i hvala na pažnji. Priliku da u ime Skupštine opštine Berane dobitnicima nagrade gospodinu Stevanu Labudoviću i gospodinu Goranu Šćekiću čestitam na ovom najvećem opštinskom priznanju i želim dalji uspjeh u radu i životu. A građanima opštine Berane još jednom čestitam dan opštine. Pozivam predsjednika opštine, gospodina Dragoslava Šćekića, da uruči nagrade dobitnicima. Radi uručenja diploma 21. jul, zamolila bih dobitnike diploma, gospodu Stevana Labudovića i Gorana Šćekića, da nam se pridruže ovdje na sceni. U ime nagrađenih obratit će nam se gospodin Goran Šćekić. Poštovani odbornici opštine Berane, poštovani građani, poštovane ekscelencije i poštovani predstavnici vjera, poštovani predsjedniče Skupštine, poštovani predsjedniče opštine Berane, zahvaljujemo se na velikoj časti koju ste nam ukazali dodjelom ove najznačajnije nagrade grada Berana. Posebno nam je drago što su ljudi različitih struktura opštine Berane prepoznali naš rad na promociji rodnog grada Berana i ljubavi koju imamo prema njemu. Naravno, mislim da ste prepoznali i moju konstantnu borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala koju radim kroz karikaturu. Na kraju, zahvaljujem se grupi građana koji su nas predložili za ovo visoko priznanje i žiriju koji je donio ovakvu odluku. Ova visoka nagrada će nama dobitnicama dati postrek da u buduće opravdamo ovu čast koju ste nam priredili. I na kraju htio bih samo da napomenem da bi će jedan dio nagrade da uručim i da poklonim Centru za djecu sa posebnim potrebama u Beranu. Hvala. Dobitnike diploma 21. jul predstavit ćemo kratkim filmovima koji slijede. Nakon toga uživat ćemo u izvođenju izvorne pjesme Žubor voda žuborila, koju će nam otpjevati istaknuta operska pjevačica Tijana Blečić iz Nikšića. Uživajte! U momentu kada je reporterska kamera zabeležila ovaj događaj, pred Ujedinjenim nacijama otvorena je debata o alžirskom pitanju. Francuska vlada odbila je da učestvuje u diskusijama izjavljujući da je stav Alžira unutrašnja stvar Francuske i da će Francuska biti u stanju da u najkraćem roku sama reši ovo pitanje. Godinama francuske vlade su na svoj način rešavale alžirsko pitanje. Rešavale su ga tako da se alžirski narod podigao na ustanak. 1. novembra 1954. godine grupa ustanika otpočela je akciju. Prošle su godine borbe i iskušenja. Ustanak je prerastao u revoluciju.
Mnogi od ovih ljudi koje vidimo postrojene već godinama vode teški rat. Oni su se okupili negde u šumama Alžira u vezi sa proslavom petogodišnjice ustanka. Okupljenim jedinicama govorio je glavnokomandujući trupa kolonel Hoffman i potpredsjednik vlade i ministar vojske Krim Belkasem. Isti onaj Krim Belkasem koji je pre 5 godina uputio poziv na ustanak. Mi smo spremni da pregovaramo, rekao je Krim Belkasem. I mi smo odredili ljude u koje imamo poverenja. Nas će zastupati Ben Bela i drugovi koji se nalaze u francuskim zatvorima. Ali mi smo spremni i za akciju i smatramo da je nastupio period da još jednom potvrdimo da je narod koji se podigao na oružje nepobediv. Ovi snimci jasno pokazuju težak život dece i žena hrabrog alžirskog naroda koji se već punih 6 godina bori za svoju slobodu. 6 godina deca Alžira gladuju, muče se i umiru po logorima i zbegovima. Alžirska deca doživljavaju neopisive patnje. Snimci koje vidite rečito govore o tome. Ovoj deci je potrebna pomoć. Potreban im je hleb, odelo i topao kutak. Potrebne su im knjige i igračke. Potrebno im je prijateljsko razumevanje i saučešće u njihovim patnjama. Zato je Savet društava za staranje o deci i omladini Jugoslavije organizovao akciju za pomoć alžirskoj deci. Akcija će trajati 1 mjesec, od 15. decembra 1960. do 15. januara 1961. godine. U toku akcije prikupljaće se novčani prilozi u čitavoj našoj zemlji. Prošlo je više od 5 godina od izbijanja ustanka u Alžiru. 5 godina borbe ukazali su rukovodstvu Alžirskog oslobodilačkog fronta da je za savremeni rat neophodna i savremena armija. Iako pod izvanredno teškim uslovima, ovi mladi ljudi neprestano uče. Svaka akcija pokazuje gdje još ima nedostataka, a nedostaci se onda marljivom obukom uklanjaju. Ovi borci, puni borbenog iskustva, odlični su đaci. Mladost, snaga i gibkost, spojeni uvežbanošću, stvaraju od njih savremene vojnike nadahnute revolucionarnošću. Na tuniskom aerodromu priređen je veličanstven doček oslobođenom potpredsjedniku privremene alžirske vlade Ben Beli i trojici alžirskih ministara. Potpredsjednika Ben Belu dočekali su predsjednik Tunisa Habib Bourguiba sa celokupnom tuniskom vladom, premijer Ben Hedda sa članovima privremene alžirske vlade i članovi glavnog štaba alžirske armije. Ovo je prva posjeta potpredsjednika privremene alžirske vlade Ben Bele Tunisu, u koji je trebalo da stigne 22. oktobra 1956. godine, kada je odveden u francusko zatočeništvo, pošto je avion kojim je leteo primoran da aterira na jedan francuski vojni aerodrom. Posle smotre jedinica tuniske mornarice, potpredsjednik Ben Bela se upoznao sa članovima tuniske vlade, a zatim se pozdravio sa grupom alžirskih oficira koji je predvodio načelnik vrhovne komande Si Boumedin. Prilikom svečanosti na aerodromu u Tunisu govorili su predsjednik Bourguiba i potpredsjednik Ben Bela. Govoreći prilikom ove manifestacije alžirsko-tuniskog prijateljstva, Ben Bela je rekao da je uspješno završena jedna etapa alžirske revolucije, ali da se revolucija nastavlja jer još nisu postignuti svi njeni ciljevi. Ben Bela je naglasio da će se i nova etapa alžirske revolucije završiti punom pobedom i da ceo Alžir očekuje izgradnju novog društva koje će odgovarati težnjama miliona palih žrtava.
predsjednik Revolucionarnog saveta i predsjednik saveta ministara Demokratske i Narodne Republike Alžira Huari Boumedijen doputovao je u zvaničnu posjetu našoj zemlji. Na aerodromu Beograd visokog gosta dočekao i pozdravio predsjednik Republike Josip Broz Tito. Dočeku su također prisustvovali najviši jugoslovenski rukovodioci. Posle obilaska počasne čete, dvojica državnika su se uputila ka Beogradu. Ulice našeg glavnog grada, ispunjene hiljadama građana, bile su u čast visokih gostiju iz prijateljskog Alžira, okićene mnogobrojnim alžirsko-jugoslovenskim zastavama i pozdravnim parolama. Beograđani su sa velikim oduševljenjem i srdačnošću pozdravljali predsjednike Boumedijena i Tita. Predsjednik Boumedijen boravio je u našoj zemlji 5 dana.
Berane donio odluku o nagrađivanju jednog broja istaknutih pojedinaca i jedne mjesne zajednice. Nagrade se dodeljuju Karen i Gerhard Švec, profesorima njemačkog jezika, mjesnoj zajednici Beranselo za doprinos na očuvanju životne sredine i građanskog aktivizma, Milanu Šoškiću, istaknutom tekstopiscu i kompozitoru, Zoranu Lješnjaku, istaknutom poljoprivrednom proizvođaču, i Sanji Kastratović, pobjednici na državnom i međunarodnom takmičenju. Pozivam predsjednika opštine da uruči priznanja. Zamolila bih dobitnike priznanja da nam se pridruže radi uručenja. Milan Šoškić, Zoran Lješnjak, i Sanja Kastratović. Gospodin i gospođa Švedes, nažalost, danas nisu sa nama, ali će im svakako biti naknadno uručena priznanja. Čestitamo dobitnicima priznanja. Može aplauz. A u nastavku programa čućemo vokalnu solistkinju iz Berana, Andrijanu Vujović, Aleksandru Vujović, koja će nam otpivati narodnu pjesmu Još ne sviće rujna zora. Još ne sviće živo počiva.
Ovim nastupom je završena svečana sjednica. Pozivam vas na koktel u zgradi Polimskog muzeja. Hvala vam.